Istovremeno, robna razmjena Srbije i Francuske prošle godine bila je 1,1 milijardu evra. Nastavlja da raste tako da je od januara do maja već premašila pola milijarde evra. Poseta francuskog predsjednika pospešiće saradnju dveju zemalja u svim oblastima. Kako RTS saznaje, u ponedeljak u prisustvu predsjednika Aleksandra Vučića i Emanuela Makrona moglo bi da bude potpisano čak 25 sporazuma. Do danas su 22 već dogovorena, a ostali se još usaglašavaju. Robna razmjena Srbije i Francuske od 2013. raste 7 do 10% godišnje. Na francusko tržište najviše izvozimo automobilske gume, zamrznute maline i višnje, a iz te zemlje najviše uvozimo lekove, automobile i neke hemijske sirovine. Francuska je među najvećim investitorima u našoj zemlji. Francuske investicije beleže 1,5 milijardi evra ulaganja u srpsku privredu. Po poslednjim podacima koje imamo, one zapošljavaju preko 5.500 ljudi. To znači da su oni značajan partner srpskoj privredi za njen dalji razvoj. Sektori koji najviše interesuju francuske privrednike jesu energetika, infrastruktura, poljoprivreda i hemijska industrija. U Srbiji posluje 120 francuskih preduzeća. Među njima su i najveće kompanije: Michelin, Suez, Vinci, Schneider Electric. Ja mislim da brojke govore same po sebi. Francuzi su zaista zadovoljni. Nijedno od preduzeća koje je došlo u Srbiju nije otišlo. Dakle, šta više, ona su i unapredila poslovanje. Moram da priznam da smo proteklih 20 godina koliko poslujemo na teritoriji Srbije izuzetno zadovoljni sa poslovnim ambijentom, što govori u prilog da svake godine maltene uposlimo stotinak novih inženjera. Ova poseta predsjednika Makrona nadam se da će poboljšati i doprineti tome da mnoge druge kompanije iz Francuske nađu svoje mesto pod srpskim nebom. Posle nabavke Airbusovih helikoptera već je potvrđeno da je među sporazumima koji će biti potpisani 5 iz oblasti naoružanja i vojne opreme. 2 memoranduma potpisuje Ministarstvo odbrane sa odgovarajućim francuskim gigantima i one se odnose na radarske i elektronske sisteme za vazduhoplovstvo i također na optoelektronske sisteme za modernizaciju naših tenkova i borbenih vozila, a također kompanija Petoletka potpisuje sporazum za modernizaciju naših artiljerijskih sistema. Planira se potpisivanje 2 sporazuma, odnosno ugovora za nabavku novih sistema naoružanja. Kako saznajemo, dve zemlje će potpisati dokumenta o proširenju saradnje u oblasti pravosuđa, carina, javne administracije, obrazovanja, kulture i sporta. Na stolu će biti i memorandumi o saradnji Elektromreža Srbije i francuskog operatora sistema, Beogradskih elektrana i Sueza za proizvodnju toplotne energije iz deponije Vinča, Beogradskog vodovoda i kanalizacije i Veolija, kao i 3 memoranduma o razvoju vetroparkova i geotermalne energije u Vojvodini, a očekuje se i jedan veliki posao. Ovoga puta ponovo idemo u sektor transporta, pa Francuze naročito interesuje metro i nadamo se da ćemo to ovoga puta i da finalizujemo, da će se uraditi taj međudržavni sporazum. Iz francuske ambasade je najavljeno da će za nekoliko meseci u Beogradu biti otvorena i regionalna kancelarija Francuske agencije za razvoj.